rešenje polaže. Ako ne zna, rešava drugi učenik. Konačno rešenje pogađamo tek kad se otvore sva polja. Ako neko priča kad nije dobio reč ili pokuša da reši konačno rešenje, kupuje čokoladu ostalim učenicima. Za one koji igraju po pravilima i pogode rešenje, sledi nagrada. Pa da počne. A2. Božić je praznik kao uspomena na dan rođenja Gospoda Isusa Hrista. Ta činjenica da je to praznik rađenja novog života, praznik dece i detinjstva, praznik roditeljstva, očinstva i materinstva, ukrasio je kod Srba ovaj praznik najlepšim verskim običajima i obredima. Najuspešniji će dobiti nagradu na kraju časa. Poslušajmo hor naše škole Oj Badnjače Badnjače. članovima horskih sekcije pripremila neka pitanja vezana za obeležavanje ovih praznika. Nadam se da ćete biti uspešni u rešavanju zadataka jer vas na kraju časa očekuje nagrada. Da počnem. Odgovara onaj koji ima broj koji prozoreno, a onda mogu i drugi da dopune ili pomognu, jer je pomoć prijatelja uvek dobrodošla. Idemo na prvo pitanje. Odgovara učenik koji ima karticu broj 1. Navedi najmanje 3 pravoslavna praznika koje se proslavljaju u mesecu decembru. Ko ima karticu? Nisam još. Nisam. Sveti Nikola, Materica i Dedić. Bravo. Dopuni rečenicu. Badnji dan se proslavlja da simbolizuje samo Hrista, koji je inače bio žrtveno jagnje, koji se žrtvilo za vas celi svet. I na taj dan
zapravo sjećamo se samog Hrista koji u suštini pred svoje vaskrsenje stradao je i na taj način imamo upravo tu simbolu. Hvala. Ujutro oko 6-7 sati domaćin u kući ide i seče badnjak i donosi kući. Na badnji dan. Poslušajmo zajedno Akropor Roždestvo svoje. Roždestvo tvoje, Hriste Bože naš, osijavi rodi svijeta duma. Njemu zvijezda sužašći zvijezdoju čaku sjam. Badnjaka u suštinskom značaju ima zapravo značenje vaskrsenja, gdje paljenjem samog badnjaka mi znamo da je po svom stradanju Isus treći dan vaskrsao iz groba. Hvala. Ko se sa nekim toga godine posvađa sa njim na badnji dan se treba pomiriti. Da. U pećini Hristos
božićnu liturgiju. Posle službe u crkvi se prima napora i prvo se ono uzima na Božić. Odglumi dolazak položajnika u kuću. Da. Hristos se rodi. Vastin se rodi. Koliko žara, toliko para, sreće, zdravlja, ljubavi, koliko varnici, toliko parici. Ti si mi prvi polaznik, ti si mi donosiš najveći zdravlja, ti si mi najveći donosiš zdravlja i sreće u kući. Evo, izvoli. Mudraci koji su pratili zvezdu sa istoka i došli novorođenom Hristu na poklonjenje i za Božić i cele narodne godine položajnik tomu se sreću. Što nasledih i od tate i od dede bogatstvo su moja prava i će ih zaista puno vrediti. Čestica se na taj dan lomi u mesilo rano mama. U njoj razna obeležja daju komad svima nama. Praznak ja za Božić, taj beli srpski dan, kada se rodi Isus Hristos, slavom Boga ovim godom. Podržina koren vodi da kad nekog susretnemo kažemo mu Hristos se rodi. A tebi nek se rađaju i kada učio i kad se mučio i kada svetu tajnu dokučio, deca ti se rađala. A da će Bog da rodi zov i uzri klas, pa da bude i za konje i za nas. I kada sveca slavio, i kada školu pravio, i kad se u čudu čudom bavio, deca ti se rađala, narod srpski. Amin.